Fudbaleri Jagodine u četvrtfinalu najmasovnijeg takmičenja dočekaće 4. decembra Donji Srem. Odlučeno je žrebom u beogradskom hotelu Hajat. Uz nadzor takmičarske komisije Fudbalskog saveza Srbije, sudbonosne kuglice sa upakovanim nazivima 8 klubova bile su raspoređene u 2 šešira, objasnio je predsjednik takmičarske komisije Blagoje Milošević. Pre svega da čestitam pobjednicima, odnosno svim klubovima koji su rezultatom ostvarili plasman u četvrtfinalu, da se zahvalim reprezentativcima što prisustvuju i učestvuju u ovom žrebanju. Naravno da se posebno zahvalim generalnom sekretaru kao predstavniku rukovodstva Fudbalskog saveza Srbije i svima vama iz sredstava javnog informisanja koji na kvalitetan i korektan način pratite ovo takmičenje. U ime komisije želim pre svega da vam se zahvalim i da istaknem da kao retko kada ova sezona je protekla u izuzetno sportskim nadmetanjima na vrlo, da kažem, kvalitetan, bez incidenata, bez spornih situacija, sa kvalitetnim organizacijama utakmica, sa kvalitetnim suđenjem, tako da smo izvršili, odnosno vi ostvarili selekciju najsrećnijih ili najkvalitetnijih klubova koji su se plasirali u četvrtfinalu. Na osnovu uputstva o određivanju parova četvrtfinala tumačenjem došlo se do jednostavnog zaključka da prioriteti zaštićeni klubovi, takozvani u prvom šeširu, imaju klubovi koji su u prethodnoj takmičarskoj godini bili polufinalisti. U ovom slučaju to pravo je ostvarila ekipa Jagodine, Vojvodine i OFK Beograda. Naravno, to je primarni kriterijum, sekundarni je pomoćni, da kažem, ostvaruje dopunu te grupe po plasmanu iz prethodne takmičarske godine Superlige. U ovom slučaju je to fudbalski klub Partizan. Što znači da u tom prvom šeširu bit će Jagodina, Vojvodina, OFK Beograd i Partizan. U drugom šeširu bit će ostale četiri ekipe koje su ostvarile svojim rezultatima, a to je Crvena zvezda, Sloboda, Spartak i Donji Srem. Evidentno je da samo fudbalski klub Jagodina je sigurno domaćin bez obzira ko izvuče za takmičarski par. Izvlačenje su obavila 2 reprezentativca, internacionalca Zoran Tošić i Filip Đuričić. Iz ruku Zorana Tošića prvi klub, učesnik prvog takmičarskog para četvrtfinala Kupa Srbije. Mnogo lakše nego na Ligi šampiona. Prošlogodišnji pobednik, brenac trofeja, fudbalski klub Jagodina. Tako da, gospodine Miloševiću, ono o čemu smo pričali, dešava nam se na prvom koraku. Upravo tako. Ali je i tekako važno protiv koga će fudbaleri Jagodina igrati. A to je Donji Srem. Evo i ostalih parova četvrtfinala Kupa Srbije. Crvena zvezda će ugostiti Vojvodinu, u Subotici će igrati Spartak i Partizan, a u Užicu Sloboda i OFK Beograd. Još jednom, četvrtfinalni susreti na programu su 4. decembra. U slučaju nerešenog rezultata odmah će se izvoditi 11-terci. Polufinalni dueli igraće se 26. marta i 9. aprila, dok je za finale rezervisan 7. maj naredne godine.